Ovog vikenda igra se posljednje 26. kolo u regionalnoj ABA ligi. Borac se dočekuje Krku iz Novog Mesta. Predstojeća utakmica značajna je za obe ekipe. I Borcu i Krki neophodna je pobjeda da bi obezbedili opstanak u ligi, tim pre što još uvek nije poznato kakav će biti sistem takmičenja u narednoj sezoni. Mi smo maksimalno pripravni da odigramo tu utakmicu najbolje što je moguće i da je pobedimo. Isto tako, ekipa Krki se nalazi u situaciji u posljednjem kolu u kojoj smo mi bili prošle godine, da im je ova pobjeda znači opstanak u ligi, a eventualni poraz prelazak u niži rang. Tako da utakmica će biti sigurno vrlo, vrlo napeta i teška i nadam se da ćemo mi u toj utakmici uspjeti da izvučemo svoj maksimum i da dođemo do pobjede. Igrači Borca su spremni i motivisani pred važan meč. Bojan Tomašević imao je vlažnu prehladu, ali se priključio ekipi, pa će domaća ekipa nastupiti u kompletnom sastavu. Ulaz u halu kraj Morave na posljednjoj utakmici Borca ove sezone bit će besplatan. Ja pozivam sve ljubitelje košarke i ljude koji vole Borac da dođu na ovu utakmicu što većem broju i da pomognu timu da ostvari pobjedu. Samim tim što je besplatan ulaz, to znači da su ljudi iz kluba osjetili da je potrebna maksimalna podrška ljudi iz grada. Pred posljednje kola ABA lige pomoćnik trenera sumira rezultate koje Borac ostvario tokom sezone. Pa na početku ove sezone u najavi ja sam rekao da Borcu je cilj ove sezone da bude sezona udobnija nego prethodna, jer liga koju igra Borac je izuzetno, izuzetno teška i naporna i mislim da ljudi i navijači i ljudi iz grada uopšte nisu svjesni koji rang takmičenja igra Borac i sa kakvim klubovima i budžetima se bori. I mi smo uspjeli da ovu godinu, što kaže, ispunimo taj plan da bude sezona udobnija nego prethodna i da imamo manje problema u toj borbi za opstanak, gdje smo već u decembru mjesecu imali 7 pobjeda, početkom januara 8 i praktično obezbedili opstanak već početkom januara, ali opet kažem ono što sam rekao s početka, liga je tako organizovana i ona nije još odlučila kakav će biti format takmičenja iduće godine, jer imaju neke tri opcije. U jednoj opciji opet će srpski klubovi igrati baraž sa klubovima srpskim iz ABA 2 lige, u drugoj i trećoj opciji ne. Ali evo, kolo pred kraja, mi još ne znamo šta ćemo igrati iduće godine, u kakvom formatu, i danas je ta skupština ABA lige i nadam se da će doneti konačnu odluku i da ćemo konačno znati kakav je format za iduću godinu. Utakmica Borac-Krka igra se u subotu u 19 sati u hali kraj Morave. Ulaz je slobodan.